Banja Lučka porodica u kojoj su ponikli brojni alimi, u vjeri islam učeni ljudi, jeste porodica Muftić. Njihov predak i začetnik bio je Hafiz Mehmed Efendija Tibok, rodom iz Erzuruma, starog grada u istočnoj Anadoliji, čiji naziv potiče od persijskog izraza Arzerum, što znači rimska granica. Mladi Hafiz Tibok krenuo je iz Erzuruma i novo životno poglavlje otvorio, ostvario i okončao u Banja Luci. Njegovi potomci prozvani su po njegovoj službi muftije Muftići. Porodica Muftić ubraja se među starosjedioce grada Banja Luke. U svom višestoljetnom bivstvovanju i egzistiranju iznjedrila je mnogobrojne imame, alime, muallime, muderrise, hafize, vakife, kao i muftije koji su ostavili dubok trag u razvoju vjerskog i kulturnog života grada na Vrbasu. Korijeni porodice Muftić sežu daleko u prošlost. Hasan Efendija Škapur zabilježio je da je polovinom 16. stoljeća iz Erzuruma u svojstvu sejar vajza došao mladi hafiz Mehmed Efendija Tibok. Oženio se Zejnebom, kćerkom Omera Kahrimanage. Tadašnji imam Ferhat Pašine džamije Hafiz Mehmed Efendija, koji je obavljao i dužnost kadije, ustupio mu je dobrovoljno svoje imamsko mjesto. U spisima iz 1658. godine o zakupu desetine vakufskih i drugih zemljišta zabilježeno je od muftizade Mehmed Efendije imama Ferhat Pašine džamije 180 akči, što nam jasno ukazuje na početke nastajanja porodice Muftić. Imamska služba u Ferhadiji prenosila se sa koljena na koljeno, pa su tako krajem 19. i sve do polovine 20. stoljeća ovu dužnost obavljali potomci Hafiza Tiboka, i to Muhamed Efendija Muftić, Hadži Hafiz Aziz Efendija Muftić, Hafiz Hamid Efendija Muftić, Hafiz Izet Efendija Muftić i Hafiz Hilmija Efendija Muftić, koji je posljednji iz ove porodice obavljao imamsku dužnost u Ferhat Pašinoj džami. Nakon njegova penzionisanja ovu dužnost preuzeo je Hafiz Mehmed Efendija Zahirović. Hasan Efendija Škapur također je zabilježio da se u Ferhadiji održavala predavanja, vazovi, čurs tribine koje su držali istaknuti alimi i muderisi banjalučkih medresa poput Hafiza Abdullah Efendije Kadenića, Kura Hafiza Ibrahim Efendije Maglajlića, Kura Hafiza Mustafe Efendije Nurkića. Za ovu priliku vrijedi istaći da je magistar Nusret Efendija Abdibegović imenovanjem na mjesto banjalučkog muftije 2019. godine obnovio tradiciju kazivanja sa čursa tako što je počeo držati predavanja u Ferhadiji tokom mjeseca Ramazana. Hafiz Hamid Efendija Muftić rođen je 7. juna 1871. godine od oca Hadži Hafiza Mehmeda Efendije i majke Fatime. Prema kazivanju njegovih potomaka i onoga što je zabilježeno, po završetku osnovne škole Mekteba upisuje Atik ili Muftijinu medresu u Banja Luci. Stekavši osnovno obrazovanje o islamu i islamskim naukama, kao i titulu Hafiza časnog Kur'ana, javila mu se želja da svoje znanje proširi. Nakon razgovora sa svojim roditeljima i muderisima upisuje Teološki fakultet u Istanbulu. Vrijeme provedeno u prijestolnici Osmanskog carstva iskoristio je za proširivanje znanja iz oblasti kirajeta, arapskog, turskog i perzijskog jezika, te se nakon određenog vremena vraća u svoju domovinu. Sa sobom je ponio i veliki broj knjiga, pa je tako imao impozantnu biblioteku bogatu knjigama na arapskom, turskom i perzijskom jeziku, kao i mnogobrojnim rukopisima. Po povratku u rodni grad biva imenovan na mjesto imama Ferhat Pašine džamije i na toj dužnosti zadržat će se sve do 1941. godine kada je penzionisan. U knjizi Moje sjećanje na Banja Lučke medrese i još neke događaje Hadži Teufik Efendija Hadžić
prisjeća se i efendije Hamida kao hafiza i stalnog imama džami Ferhadije. Osim toga što je klanjao dnevne molitve i džumu namaz, podnevnu molitvu petkom, hafiz Hamid efendija Muftić bio je i džuz han, onaj koji nadgleda učenje dijelova Kur'ana, džuzeva. Naime, Ferhad Paši se svaki dan učila hatma i ako neko od hafiza učača ne bi došao, to mu se odbijalo od plate, a hafiz Hamid bi naknadno proučio njegov dio. Drugi stalni imam Ferhad Pašine džamije bio je Hamidov mlađi brat Izet efendija. Pored toga što se pokazao na polju podučavanja u vjeri, Hafiz Hamid efendija se također pokazao velikim zaštitnikom i borcem za očuvanje ljudskih života. Svoj potpis je stavio na čuvenu Banjalučku rezoluciju iz 1941. godine zajedno sa najuglednijim Bošnjacima grada Banja Luke, nastojeći na taj način spriječiti ubijanja, progone, pljačkanje imovine kao i deportacije komšija Srba, Roma i Jevreja u mnogobrojne logore. On je to učinio premda je znao da potpisivanje jednog takvog dokumenta znači suprotstavljanje vlasti i predstavlja mogućnost da bude odveden i ubijen. Ovaj čin vlast mu nikada nije zaboravila, te su ga 1944. godine zajedno sa njegovom porodicom odveli u zatvor, odakle su trebali biti deportovani u logor Jasenovac. Zahvaljujući ugledu kojeg je uživao u narodu, kao i intervenciji pojedinih banjalučkih uglednika, on i njegova porodica su u zadnji čas spašeni od deportacije u logor. Umro je 1948. godine i ukopan je u haremu Daudija džamije. Nakon rušenja Daudija džamije i njenog harema, njegovi posmrtni ostaci prenešeni su u harem preko puta Seferbegove džamije.